Čitam u sutrašnjim vijestima, čućemo od Jelene Jovanović. Pozdrav gledalcima televizije i vijesti koji će u sutrašnjem izdanju našeg lista čitati šta bivše direktorke Crnogorske komercijalne banke Milka Ljumović i Bose Tatar kažu o istrazi koja se vodi protiv njih, o poslovanju banke pod njihovim rukovodstvom, a šta zamjeraju sadašnjem menadžmentu banke. Pišemo koje sve nelogičnosti sadrži vladino obavještenje o promjenama u biračkim spiskovima od oktobarskih izbora do sredine januara i da li je riječ o zataškivanju ranijih nepravilnosti na koje su ukazivali MANS i opozicija. Čitajte i o tome kako je i kome bivši ministar odbrane Boro Vučinić dijelio vojne stanove mimo konkursa. Stan je, kako tvrde sagovornici vijesti, dobio i službenik koji je 3 mjeseca nakon toga napustio ministarstvo. Imamo frapantnu priču o tome koliko i kome sve duguje kompanija Dragana Brkovića koja je u stečaju. U sutrašnjim vijestima redovni dodatak o automobilizmu sa nizom zanimljivih priča.